Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu wassalatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sljedeći hadis 706. Riyadu Salihin, 94. poglavlje, počašćavanje ili počašćivanje gosta. Ebu Hurere radijallahu anhu da je Muhammad sallallahu alaihi wasallam rekao: ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka počasti svoga gosta. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka održava rodbinske veze. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka govori ono što je dobro ili neka šuti. Hadis zabilježi Buhari i Muslim. Prije sam ga duže tumačio, vrlo je bitan. Ove se stvari sve vezuju za iman, za čisto vjerovanje, za ubjeđenje 100% u gajb. I zato treba čovjek i da časti gosta i da održava rodbinske veze, zato će biti nagrađen, a posebno će isto biti nagrađen ako govori ono što je dobro ili neka šuti. To jest, ako ne može da odvraća od zla, onda bar neka šuti, nek ne čini zlo. Jer bolje je i šutiti, znači u ovim situacijama kada čovjek treba da izabere između dobra i zla, onda bolje da ušuti. A šutnja nije sama vrlina, ako čovjek može, ako zna i ako je pozvan da govori, onda treba reći istinu. I tako dalje. Ovaj hadis zabilježio Buhari i Muslim. Također mutafekun alejh je sljedeći hadis od Ebu Šureha Huvejlida ibn Amra il-Huzaja radijallahu anhu da je rekao: čuo sam Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka počasti gosta njegovom nagradom. Rekli su: a šta je njegova nagrada, o Allahov poslaniče? Rekao je: njegov dan i noć. Ugošćavanje i gostoprimstvo je 3 dana, a sve iznad toga je sadaka. Znači 3 dana i 3 noći mogao bi čovjek, znači, da ugosti, to je kao pravo, jeli, dan i noć, pa onda ovdje dalje 3 dana i 3 noći, znači sve iznad toga je sadaka. Znači, na toliko ima čovjek pravo u situacijama kod onih ljudi koji mogu to da pruže, jel? I gdje se znaju i gdje ima prijateljstva i bratstva, jer samo tako bahnut kod čovjeka je reći: imam kod tebe pravo 3 dana i 3 noći, malo će ko prihvatiti, malo ko to zna i svata. A i onda, koji si ti bolan da tako dođeš i da samo bahneš? Imaju, znači, tu preduslovi za sve ovo. Kao što rekao, zabilježio Buhari i Muslim. Sljedeći hadis od Ebu Musa Lešari radijallahu anhu kaže da je uzeo abdest u svojoj kući, zatim otišao, to jeste izašao i rekao: danas ću prati Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i bit ću čitav jedan dan, to jeste bit ću čitav ovaj dan sa njim. Znači, tako se učila vjera. Ko provede, znači, sa Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem jedan dan, mnogo više može naučiti nego što ja i ti provedemo čitav dan čitajući islamsku literaturu. Jer tu vidiš direktno, čuješ direktno ajte, čuješ direktno hadise, znaš komentar toga, svate ovi, pošto znali arapski, svate svaku riječ i tako dalje. Tako da je kod njih učenje mnogo brže išlo nego kod nas. Radi samo te činjenice da su bili kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa je normalno da moraju brže da nauče. Jer mi moramo da provjeravamo, da gledaš hadise, rivajte za Kur'an koji postoje, pa rivajte za hadis, pa ili sahih, nije li? Ovi ljudi su bili kod Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, gledali ga i čim ga vidi, zna njegov opis kako izgleda. Mi smo morali čitati knjige. Učenjaci su proveli stotinama godina da sastave sve to, ovaj hadis sahih, ovako se opisuje Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u Kur'anu, ovako je njegov opis u hadisu, ovako da smo čitali tamo, jeli, u literaturi ovi ehlu kitabija, takozvanih, danas. Čitali smo, znači, opis Muhammeda sa svemu njegovim knjigama kad smo tražili. Znači, oni koji su svjedočili to i bili kod njega, mnogo bi brže učili. Pa kaže, ovaj, bit ću čitav ovaj dan s njim. Kaže, došao je u mesdžid i pitao za vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem. Pa su mu rekli, otišao je ovamo. Rekao, izašao sam za njegovim tragom, pitajući za njega, dok nije ušao u bunar Eris. Ograđen je to bio, znači, prostor u kome se nalazi ovaj bunar. Kaže, sjeo sam kod vrata, kod ulaza, dok nije Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio nuždu i uzeo abdest. Potom sam mu prišao, a on je već bio sjeo na bunar, taj Eris, na sred njegove ograde, otkrio potkoljenice stavljajući noge u bunar. Poselamio sam ga, pa otišao i sjeo kod vrata, rekavši: danas ću sigurno biti poslanikov čuvar. Došao je Ebu Bekr radijallahu anhu i gurnuo vrata, pa sam rekao: ko je? Rekao je: Ebu Bekr. Rekoh: pričekaj. Zatim sam otišao i rekao: Allahov poslanič, ovo je Ebu Bekr, traži dozvolu da uđe. Rekao je:
pusti ga i obraduj ga dženetom. Zatim je ušao Ebu Bekr, sjedajući desno od njega na ogradu i spuštajući noge u bunar, kao što je učinio i Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem, otkrivajući potkoljenice. Znači, mogu se otkriti potkoljenice, nije problem, isto tako spušta ljudi vodu da se raslade, da se opuste i tako dalje. Znači, to nije ono iz filmova što gledate kafire da puštaju, pa da neke one ribice imaju isto što jedu ono u kožu s noga, zastarjelo i tako dalje, nego mogu i muslimani tako da sjedu da pokišaju noge. I to je suneta. Iako oni tvrde da je to neka dobra metoda za opuštanje, za njegu tijela, o to mi znamo i suneta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, vratio sam se i sjeo. Ostavio sam bio brata da se abdesti i pridruži mi se. Rekoh, ako Allah želi nekome dobro, misleći na svoga brata, sad će ga dovesti. U tom neko pokrenu vrata, rekao, ko je? Reče Omer ibn Hatab. Rekao, sačekaj, otišao sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poselamio ga i rekao, ovo je Omer, traži da uđe. Rekao je, dozvoli mu i obraduj ga dženetom. Vratio sam se Omeru i rekao, dozvolio je i obveseljava te dženetom. Pa je ušao, sjeo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa lijeve strane na ogradu, stavljajući noge u vodu. Vratio sam se i sjeo i rekao, ako Allah želi nekome dobro, misleći na svoga brata, sad će ga dovesti. Znači, nada se sve doće, pa će njemu biti obećan ovako dženet. U tom času dođe neko i pokrenu vrata, rekao, ko je? Reče, Osman ibn Affan. Rekao, sačekaj, otišao sam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa ga obavijestio, rekao je, dozvoli mu i obraduj ga dženetom, uz iskušenje koje će mu se dogoditi. Znači, za ovu dvojicu ashaba, radijallahu anhum, Ebu Bekra i Omera, nije rečeno, ni ovdje u ovome hadisu spominje se, znači, dodatak uz Osman radijallahu anhu, uz iskušenje koje će mu se dogoditi. E to je, znamo, je li njegovo ubijstvo i tako dalje. I kako su njega lagali za vrijeme života i tako dalje. Kaže, vratio sam se i rekao, uđi, poslanik te obveseljava dženetom uz iskušenje koje će ti se dogoditi. Ovaj bi, znači, prenosio sve tačno kako bi rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, doslovno riječ, po riječ, slovo po slovo. Ušao je, pošto je našao ogradu popunjenu, sjeo je nasuprot njima sa druge strane. Sejd ibn Musejb radijallahu anhu rekao je, to sam protumačio da će im tako biti poredani i mezari. Ovaj, znači, protumačio što se tiče mezara, a oni su, znači, tako bili i halife, prvi i drugi i treći, a eto kako su tu stali i kako su kasnije i ukopani. Ovaj hadis je zabilježio Buharija i Muslim, a u rivajetu ima također dodatak, i naredio im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naredio mi je, znači, da čuvam vrata. Tako da ovdje iz hadisa ovoga prvog ne vidi se zašto bi on sad bio čuvan, zašto bi on se odjednom postavio, a nije pitao Muhammed da se sallallahu alejhi ve sellem o tome nije rekao. Pa zato što kaže, naredio mi je poslanik sallallahu alejhi ve sellem da čuvam vrata, ima, znači, u rivajetu dodatak. A u istom predanju još stoji da je Osman radijallahu anhu, kada ga je on obveselio, zahvalio Allah, uzvišenom Allahu, rekaši, Allah je taj koji pomaže. Znači, nije odmah rekao, de mi reci, koje će to biti fitna, koje će to biti iskušenje i tako dalje. Znači, slušali su Kur'an i hadis, dovoljno je bilo što su im čuli, što im je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tako se mi suprotstavljamo danas ovim novotarima, pogotovo u posljednje vrijeme pojavljuju se neki sa fakultetima, znači, školovani kafiri, sa predumišljajem da varaju muslimane, navodno postali su sufi, onda kritikuju, kaže, kako će se, kaže, uzimati direktno Kur'an i sunet, da mi ostavimo naše učenjake, ovo ono, pa spominju tamo neke i dobre učenjake i tako dalje. Pa neke dobre učenjake, pa onda lažu na njih, kao da su oni u stvari bili na onome na čemu su ovi današnje sufije i to. Mi kažemo, uvijek se vraćamo na Kur'an i sunet. I ti najbolji ljudi, ashabi, znači, imali su samo to što su čuli od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa je bilo dovoljno i nema više i nema bolje, nego su čuli direktno od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Kur'an i od njega direktno čuli hadis. To je to što mi danas imamo potpuno sačuvano. Prema tome, tako se uzima vjera iz Kur'ana i iz hadisa. Ovi kažu, ovi novotari, ovi satanisti, što se pretvaraju da su muslimani, ovi kafiri sa zapada, većinom su takvi ovi sufije, navodno sad oni muslimani, ono samo navode stotine mišljenja, ne odabiraju nijedno, nego ono samo šire tako zavlo. Tako je poznato i kod nas ima takih sufija, satanista, kad piše knjigu, navodi mnoga mišljenja. I lažna, i podvale, i kufrove, i sve ne stroza to i ne kaže to nije tako, to je suprotno, nego samo ostavlja ludačka, satanska mišljenja, ne bi li tako ljudi odveo u zabludu, jel? Lagajući, kad kad lijevo, kad kad desno, te reko je ovaj, te reko onaj, i tako dalje. Uglavnom, oni dođu i govore, kaže, kako to, kaže, pa i Kur'an i hadis dolaze sa komentarom, sa
tefsirom. Pa kako su ashabi uspjeli preživjeti i bili najbolji muslimani i Allah subhanahu wa ta'ala rekao da je s njima zadovoljan u Kur'anu, ako su trebalo nešto drugo? Pa Muhammed s.a.v. je taj koji je protumačio Kur'an. To se spominje u Kur'anu, sa čim ti god oni dođu primjerom, mi ćemo ti doći sa istinom i još boljim tefsirom. Znači, tefsir se spominje u suri Al-Furqan, Allah subhanahu wa ta'ala dao to Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Znači, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem objasnio šta znače riječi, ajeti, u kom kontekstu, znači, protumačio Kur'an Kur'anom i isto tako protumačio Kur'an hadisom. I praktično to, znači, hadisom pokazao sve te dijelove što nisu od teorije, nego što mora biti od prakse. Nešto je i teorija i praksa, nešto je teorija, nešto je praksa. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem pokazao kako se posti, kako se klanja, kako se ide u hadž, kako se ide u džihad, kako se posti, kako pokazao kako se ženi, kako se razvodi, kako se kažnjavaju ljudi, kako teuba, kako ovo dove, sve detaljno objašnjeno. I to je to što mi uzimamo. I oni nama govore da mi ne smijemo to da radimo, da mi idemo da čitamo Kur'an i Sunet. Ne, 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 mi moramo neke ludačke šejhove, neke tamo sataniste, teroriste da mi slušamo. Da nas oni odvode u zabludu. Pa ja ako hoću da znam šta je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, ja idem da čitam Kur'an direktno. Ako hoću da kažem, hoću da vidim, da saznam kako je kazivao, govorio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onda idem da čitam hadise. A ne da mi neki drugi tamo čovjek govori. Do čega je god taj neki tamo drugi čovjek došao. A te ludačke izjave nikad se ne spominju od ashaba, od tabiina, od tabiina i tako dalje. Od iskrenih učenjaka i danas muslimana. Do čega je god taj njegov šejh luđak došao, ja mogu doći do boljeg. Jer ja imam pred sobom Kur'an i hadis, ja to čitam svaki dan. Kako oni misle da mi ostavimo Kur'an i hadis da slušamo neke šejhove? Da nam oni davaju tumačenje time što će nam dokinuti nešto iz Kur'ana i iz hadisa. Kako to? Čim otvore usta jednu rečenicu, dvije, kaže, odmah vidim laže, pokvarenjak, munafik, otpadnik, vakinaki. Zašto? Zato što poznajem Kur'an i hadis, vidim odmah da se suprostavlja njegov govor Allahovom govoru. Njegova praksa, praksi Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I odmah znam da je kafir, poziva u suprotno objavi. Odmah znam da je nevjernik u Allaha. Pa je to što se spominje ovdje, jeli, u hadisu, ovaj, znači, zabilježio Buhari i Muslim. Ovaj, znači, jedan od kasnijih generacija, Sejd ibn Musaib, kaže, to sam protumačio da će im tako biti poredani kabur ili mezari. Znači, možeš ti protumačiti tako da hoćeš. Tako se desilo. On je iz toga eto zaključio. Ali nije tačno preko puta, jeli, njihovoga kabura, kabur Osmana radijallahu anhu. Onda gdje je ovaj ashab? Znači, pusti ovo sad, ovo što je rekao Sejd ibn Musaib radijallahu anhu, jeli, nema to veze. Nema to vede šta si to ti protumačio. Jer kad on kaže to isto kao da ja ti neki tamo peti, deseti musliman kaže. To nije objava čovječe. Razumiješ? Nema garancije ovaj čovjek ni ja i ti da od nas se uzima bez znači rezerve. Nije to objava, ne govorimo mi po objavi. Objava je završena i tako dalje. Kad dođe Isa alejhi selam, tada koga dočeka može opet da čuje objavu direktno. Inače, nema. Što je ostalo od objave, to je Kur'an i hadis. Što znamo 100%. Sad, hoće li koja reč, koja rečenica biti tamo ukazivanjima Benu Israila, nešto Ehlu Kitabija, pusti sad to. Da li se tamo neđe u knjigama Hindusa i Budista spominje neka riječ i nešto što se govori o Islamu, o Kabi, o Meku, o Muhammedu sa osele. Možda ima neki govor di mali. Ne baziramo mi vjeru na tome. Niti nam je to potrebno. Ni nema potrebe za to. Uopšte. Sve znači da se suprostavlja Kur'anu i Sunnetu, sve se automatski odbaciva. Ako se nešto poklopi sa Kur'anom i Sunnetom, mi nemamo potrebe za tim. Ali ako je identično, onda ako je hak, i to je onda hak. Zato što ima govor o tome u Kur'anu i Sunnetu. Ali mi nemamo potrebe za tim. Niti nama treba da nas se srce smiri, da vidimo šta drugi misle i vjeruju o nama. To je nepotrebno. Nema to kod nas. Prema tome ovdje je ovaj rekao što on tako shvatio i protumačio. A nema to veze, jer između ostalo kabur Osman radijallahu anhu je tamo ukopan. Bio sam, vidio sam, znači, u Bekija Garkadu, gdje se to nalazi. To nije, znači, preko puta ovdje nekoliko metara kao što je ovo, znači, nije. Prema tome, nije to hadis, nije ovo objava što neki čovjek, što neki učenjak, što neki šejh kaže. Znači, odgovara ljudi samo može biti dozvoljeno uzeti. Niti je naređeno, niti je obavezno, ništa. Mora se uzeti samo sve od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jer njemu je Allah subhanahu wa ta'ala objavio Kur'an i objavio, znači, hadisa isto. Subhanak Allahumma wa bihamdik, ašhedu an la ilaha illa ente, astaghfiruka wa etubu ilaik.